Dobro veče, u dnevniku objavljujemo. Deblokiran saobraćaj na magistralnom putu M17 u Žepču. Radnici Kriva i Mebl sa predstavnicima federalne vlasti nastavljaju pregovore. U Sarajevu uhapšen advokat Omar Mehmedbašić te uposlenici opštinskog suda Ekrem Bezdrob i Ibrahim Pašaga. Nastavljaju se tenzije između Rusije i Turske. Putin optužio Erdoana da njegova porodica učestvuje u švercu naftom. Erdoan odgovorio, najveći švercer je Sirijac sa ruskim pasošem. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Kako do prava bez adekvatne podrške vlasti? Radnici firme Krivaja Mebl višesatnom obustavom saobraćajnice M17 pokušali su riješiti nagomilane probleme. U zgradi Vlade Federacije održali su sastanak sa predstavnicima vlasti. Konkretnog rješenja nema, obećano im je da će se i dalje dogovarati. Radnici Krivaja Mebl izgubili su strpljenje. Kažu sa platom od oko 300 maraka koja posljednjih mjeseci kasni i čekanjem posla bez ikakvih nagnada nema dostojanstvenog života. Tražimo svoja prava, tražimo svoju platu i posao. Ništa više ne tražimo. Raskid ugovora ako ne može ispoštovati ovo naše. Tražim svoju platu, svoj minuli, svoj godišnji i posao da radim. Znači ništa ne tražim. Samo ono što osnovno. Tek nakon blokade saobraćaja na ulazu u Žepče reagovali su predstavnici federalne vlasti. Dogovorana je tek deblokada dionice. Sljedeće sedmice imamo konkretni dogovor o svim ovim bitnim pitanjima, znači nastavku dalje proizvodnje, isplati plata, odvijanje procesa proizvodnje, eventualno ovo što su radnici insistirali, raskid ugovora i tako dalje. Inače, blokadi Žepačke petlje prethodilo je trosatno pješačenje iz Zavidovića. Iscrpljeni i promrzli, radnici su tražili da im se ispune osnovna prava. Ističu, najveći problem je u neizvršavanju obaveza iz kupoprodajnog ugovora. Jedinstven je stav. Sad 8 milijuna, kad bi još donijeli na onih 8 milijuna, nema od toga ništa. Vlada federacije mora raskinuti s njima ugovor. U mene na listiću piše nula milnog rada za svojih 38 godina. Šta sam ja stekao? Kome sam radio? Samo lopovima, sam kriminalcima. Nakon petosatnog protesta i obećanja da će njihovi zahtjevi biti ispunjeni, radnici su krenuli kući. Sutra će na posao, ali će ispunjavati samo minimum zakonom predviđenih radnih obaveza. Danas donesenom uredbom o poticanju zapošljavanja Vlada Federacije BiH očekuje da će biti omogućeno zapošljavanje više od 11.000 osoba. U tu je svrhu federalna vlada rebalansom budžeta za ovu godinu osigurala 20 miliona, a za iduću 50 miliona maraka. Uredba je inače dio reformske agende. Vlada je u Mostaru odlučila da će se na javni natječaj koji će objaviti Federalni zavod za zapošljavanje moći prijaviti pravni subjekti, osim onih koji se bave trgovinom, ugostiteljstvom i igrama na sreću. Novozaposlenim osobama od 15 do 30 godina starosti vlada će godinu dana pokrivati troškove plaće, doprinosa i poreza na dohodak u visini najniže neto plaće u Federaciji. Uz obavezu poslodavaca da i narednih 12 mjeseci oni zadrže uposlenika, dajući mu iste prenadležnosti koje su obezbeđene za prvih 12 mjeseci iz budžeta Federacije Bosne i Hercegovine. Budući je dobna granica za novozaposlene od 15 do 30 godina, uz ostalo bez radnog iskustva, u vladi smatraju da će se ona mijenjati, odnosno povećavati sukladno stanju na terenu. Za subvencioniranje samozapošljavanja dobne granice nema. Od provođenja ove uredbe vlada puno očekuje, vjeruje i u veliki odziv. Očekivani efekat je preko 10.000 radnih mjesta na osnovu ovih sredstava, a vjerovatno ako se ovo sve pokaže uspješnim, da će svaka naredna godina vjerovatno biti i praćena određenim trendom povećanja. Kako bi se izbjegla svaka zlouporaba, sve procese će nadzirati Federalno ministarstvo poduzetništva i obrta i Federalna uprava za inspekcijske poslove. Sankcije će, kažu vladi, biti velike. Još jedna financijski teška godina pred Federacijom, 2,5 milijarde koliko iznosi budžet, dovoljne su tek da pokriju osnovne transfere, otplate dugove i spriječe potpuni kolaps Federacije. Vlada sve napore ulaže u implementaciju reformske agende koja bi trebala riješiti probleme, ali i radnici i dalje protestuju na ulicama, stopa nezaposlenosti je još previsoka, a bolji životni standard građana je na čekanju.
Nakon godina lošeg životnog standarda od građana se očekuje strpljenje bar još naredne dvije, jer premijer Novalić kaže kako 2018. obećava. I onda 2018. taj Pareto dijagram zaduženja počinje da se relaksira. Ako se ne budemo dalje zaduživali. Jel? Ali zato postoji plan zadužiti se umeđu vremenu. Iako više nikome nije jasno ko će kreditori biti i pod kojim uslovima ćete kredite davati. Sve opcije su otvorene. MMF, Svjetska banka, domaće banke, trezorski zapisi. Nevjerovatno zvuči činjenica da je u stvari polovina federalnog budžeta vanjski dug koji se mora otplaćivati. Taj vanjski dug već 7 godina raste. Zaduženost po glavi stanovnika prešla je 3000 maraka. S druge strane, stopa ekonomskog rasta ne prati tu stopu zaduživanja. Iz vlade se hvale rezultatima na polju zapošljavanja, više od 6000 novozaposlenih u proteklom periodu, a do kraja godine premijer tvrdi brojka će dosegnuti 10000, ali izostavljaju podatke o tome koliko je osoba u federaciji u istom periodu ostalo bez posla. Evo statistike Federalnog zavoda za zapošljavanje za oktobar ove godine. U oktobru 2015. godine na evidenciju nezaposlenih su se prijavile 9.893 osobe, od kojih 5.286 po prestanku radnog odnosa, što je u poređenju s prethodnim mjesecom povećanje za 301. Vlada je u budžetu za narednu godinu planirala 50 miliona maraka za prvo zapošljavanje. Ipak, da li je to kratkoročna mjera? Jer vlada će financirati samo prvu godinu, a poslodavci odlučivati o daljoj sudbini radnika. S druge strane, u budžetu su smanjena sredstva za pomoć javnim preduzećima, kao i kapitalni transferi za javna preduzeća. Tako novca nema za, na primjer, BH Airlines, aerodrom Mostar i Tuzla. I dok se vlada potrudila da imenuje kadrove u strateška javna preduzeća, obećanja radnicima brojnih posrnulih vladinih preduzeća su mjesecima na čekanju. Poručujem svima nadležnim da ovo zaista ozbiljno shvate. Mislim da smo im dali dovoljno i vremena i prostora da se u što hitnijem roku poduzmu koraci. Ozbiljno razmatraju povećanje akciza na gorivo zbog, kako kažu iz vlade, potrebe za izgradnjom koridora 5C i to od novca građana iz nešto više od 800 maraka koliko je prosječna plata u federaciji. Budžet je odraz strategije političke vlasti, ovakav budžet nam daje vrlo jednostavan odgovor. Nema ekonomskog rasta. A svakako treba spomenuti kako je vlada sebi povećala tekuću rezervu za 1.200.000 maraka u odnosu na ovu godinu. Najviši funkcioneri izvršne i zakonodavne vlasti u federaciji u 2016. godini će imati više od 5 miliona maraka na raspolaganju koje mogu trošiti prema vlastitom nahođenju. Uposlenici svih odgojno-obrazovnih ustanova u Federaciji BiH najavili su da će 18. decembra u periodu od 12 do 12.30 stupiti u generalni štrajk upozorenja ukoliko vlada Federacije u roku od 15 dana ne ispuni zahtjev sindikata osnovnog, srednjeg i visokog obrazovanja. Sindikat zahtjeva da počnu pregovori u vezi sa usklađivanjem važećih kolektivnih ugovora u oblasti osnovnog i srednjeg obrazovanja sa novim zakonom o radu. Ukoliko ove stvari ne poluče rezultate, da ćemo dakle razmišljati o najradikalnijim sindikalnim mjerama početkom drugog polugodišta. Drugi zahtjev je da se plate obrazovnih radnika na nivou BiH izjednače, jer sada je ogromna razlika među kantonima. Svi prijedlozi sindikata temelje se na zahtjevu da ne budu umanjena prava radnika. Sindikat tvrdi da su oni sve svoje obaveze ispunili i da više nema razloga za prolongiranje ove za njih važne tematike. Su sindikati u potpunosti svoje obaveze u skladu sa zakonom novim, iako nismo bili za takav zakon, prihvatili i ispunili i sve pripreme neophodne za usklađivanje kolektivnih ugovora izvršili. Nema problema oko tehničkih stvari, mislim da ne bi trebalo imati problema, ovdje je pitanje samo političke volje. Štrajk je najavljen za 18. decembar, simbolično, na dan migranata. Ukoliko vlada ne ispuni njihove zahtjeve, danas su poručili da prosvjetni radnici mogu da pakuju kofere i imigriraju, jer za njihove nagomilane probleme odavno niko nema sluha. Stotine vlasnika stanova u Travniku zbog visokih cijena odlučili su daljinsko grijanje zamijeniti alternativnim i jeftinijim. No uslijedile su tužbe i presude za naplatu fiksnog troška. Osnova za tužbu je sporazum iz 2006. godine između opštine i Unis Energetike, vlasnika toplane, prema kojem, najblaže rečeno, život u ovom gradu diktiraju upravo oni. Zbog toga je danas uslijedio štrajk glađu. Meni je 83 godine. Nisam imao ovakvih doživljaja nikad. Taj fiksni trošak, to je
nešto valjda kroz zidove se zaklijava. Ovako Besim počinje priču zbog koje je u devetoj deceniji života prinuđena javni protest i pobunu. Kaže, davno isključio grijanje u stanu, ali ga toplana svaki mjesec tereti za fiksni trošak, a sud presuđuje u njenu korist. Njegovu sudbinu dijele stotine travničana, temelj za tužbu je postojeći sporazum. Općinsko je vijeće formiralo stručnu komisiju čiji je zadatak usaglasiti njegove izmjene. Mi smo uspjeli da usaglasimo određene stvari sa Unis Energetikom, ali završavanje toga je negdje zapjelo. Mislim da je problem političke prirode. Predsjedavajući općinskog vijeća ističe da niko ovdje nije protiv daljinskog grijanja, ali jeste protiv nametanja monopola i činjenice da Unis Energetika od 2009. godine primjenjuje izmijenjeni pravilnik o tehničkim uvjetima na koje vijeće nije dalo saglasnost. Po njemu je i razlog zbog kojeg izmjene sporazuma nisu potvrđene sasvim jasan. Zato što uporedo treba uskladiti odluku o komunalnom redu koja nije usklađena ni sa zakonom o komunalnom redu koji je donesen na kantonu Središnja Bosna. Nama ga je primjenjivati, ali imamo osjećaj da se u tom zakonu pogodovalo Unis Energetici. Međutim, i tim izmjenama obaveza fiksnog troška ostaje. Vi želite da se isključite i stavite sebi alternativni izvor, potrebno je plaćati fiksni trošak angažovane toplotne energije. A Besim, kojeg su prijatelji ipak danas poslije podnje uspjeli ubijediti da prekine štrajk, pita znači li to da sutra otkaže električnu energiju u svome stanu da bi mu se i tada naplaćivao fiksni trošak. Enver Smajić, direktor Unis Energetike, odbio je razgovarati na ovu temu jer to, kaže, nije njegov, nego problem suda. Dok politika čeka usaglašavanje sporazuma, konačnu riječ će ipak dati konkurencijsko vijeće od kojeg je zatražena ocjena njegove zakonitosti. Od iduće godine penzije u Republici Srpskoj trebale bi biti isplaćivane iz budžeta RS-a, a prelaskom na trezorski sistem isplate penzija u ovom entitetu prvo bi trebale biti isplaćivane penzije, a tek onda sva druga davanja. Male su im penzije, teško se živi, a čini se da još ne znaju da li će im nova zakonska rješenja riješiti njihove probleme. Ne mislite u iduće godine hoće li biti redovna isplata ili neće? Ne znam. Ne mogu ne to predvidjeti. Fond je posebna institucija za penzionere i trebala da funkcioniše kao fond, a budžet je nešto drugo što bi trebalo da funkcioniše kao budžet. I sve to zavisi od privredne situacije, zaposlenosti. Penzioneri tek treba da se upoznaju sa novim načinom isplate penzija, jer fond PIO nema više sredstava. Vidjeli smo da imamo tu određenih problema u smislu isplate penzija kada je u pitanju rok isplate penzija i naravno u svemu tome bilo je sadržano kratkoročno zaduživanje fonda PIO radi dovoljne količine sredstava za isplatu penzija. Opozicija u parlamentu je na ovakva zakonska rješenja poručila vladi Republike Srpske. U vezi trezorske isplate penzija u Republici Srpskoj priznala da je fond PIO bankrotirao. Fond PIO u Republici Srpskoj praktično ovom odlukom je i razvlašten. Njihova ekonomska politika je, govorim to godinama, krpi uši, sjeci uši da krpi zadnjicu, tako da i prelazak na trezor u suštini znači samo uravnoteženje u bijedi. Iz vlade Republike Srpske obećavaju, prvo će biti isplaćene penzije, a tek onda druga davanja iz budžeta. Pojašnjavaju način uplate doprinosa. Pa doprinosi će se plaćivati u budžet, a neće fondu PIO. Neće, ovo ne rješava problem deficita u fondu penzijskog osiguranja, ali rješava problem sigurnosti isplata penzija. Inače iz vlade poručuju, fond PIO i dalje ostaje i kako kažu njihova ključna uloga i dalje će biti utvrđivanje prava na penziju građanima, odnosno imat će administrativno-tehničku ulogu u smislu obračuna penzija, ali će sredstva biti usmjeravana u budžet. U Sarajevu su uhapšeni poznati advokat Omar Mehmedbašić te uposlenici Opštinskog suda u Sarajevu Ekrem Bezdrob i Ibrahim Pašaga. Oni su nesavjesnim radom onemogućili provedbu izvršenja sudskih sankcija. Omar Mehmedbašić, mnogima poznati kao Omar Mjesečar, jedan je od najtraženijih advokata po službenoj dužnosti. Brani optuženike za najteža krivična djela, razbojništva, ubistva i pljačke. Poznato je da njegovi klijenti veoma dobro prolaze, a kako saznajemo, sumnja se da je to dijelom i zbog dobre saradnje sa službenicima Općinskog suda u Sarajevu.
Postupajući po naredbi kantonalnog suda u Sarajevu, Federalna uprava policije trenutno provodi akciju u okviru koje su u poslijepodnevnim satima lišena slobode dva uposlenika općinskog suda u Sarajevu. Ekrem Bezdrob i Ibrahim Pašaga su uhapšeni službenici. Pored njih saslušano je desetak osoba. Službenici FUPA su od ranih jutarnjih sati angažovani u ovoj akciji. Federalna uprava policije u toku dana realizira određene aktivnosti iz okvira svoje nadležnosti na rasvjetljavanju i dokumentiranju kaznenih djela koruptivnog karaktera i počinitelja ovih djela u okviru borbe protiv korupcije. Kako se radi o predmetu koji je u istražnoj fazi iz Općinskog suda u Sarajevu, ne žele trenutno davati više informacija. Iz tužilaštava BiH i kantona Sarajevo je potvrđeno da akcija nije provedena po njihovom nalogu. Zbog pogoršanja zdravstvenog stanja, tuzlanski advokat Faruk Balijagić, koji je već treći mjesec u pritvoru, smješten je na Univerzitetski klinički centar u Sarajevu. Podsjetimo, Balijagić je sa svojim sinom Adnanom uhapšen polovinom septembra ove godine zbog sumnje za podstrekavanje na krivično djelo ubistva, razbojništva i teškog krivičnog djela protiv opšte sigurnosti ljudi i imovine. Dva mjeseca u pritvoru mi nismo imali priliku da dobijemo odobrenje od postupajućeg sudije da se liječi. Uspjeli smo tek nakon brojnih intervencija, ali evo pokazalo se da je taj period bio prilično problematičan, dakle ne liječenja. Onemogućavanje liječenja je rezultiralo da evo Faruk Balić očekuje srčanu operaciju koja je operaciju srca koja je vrlo rizična. Bez nezavisnog i transparentnog pravosuđa nema ni napretka Bosne i Hercegovine, rečeno je na konferenciji Fokus na reforme 2020 vizije za BiH, čiji je cilj istaći napore u procesima implementacije reformske agende kako bi zemlja ubrzala svoj put ka Evropskoj uniji. Zaključeno je da je došlo vrijeme da bude pronađena vizija za funkcionisanje i napredak države. Rad na reformskoj agendi početak je velikih promjena u Bosni i Hercegovini, poručila je ambasadorica SAD-a u našoj zemlji. Naglašava da reformama treba pristupiti bez straha, riješiti za korupciju i uskostranačkih interesa, te prestati kriviti Dayton za djelovanje političkih lidera. Osvrćući se na nedavnu odluku Ustavnog suda BiH o neustavnosti dana RS-a, Kormak ističe da je konstruktivan dijalog ključ rješenja problema. Mislim da je Bosna i Hercegovina na raskršću. S jedne strane imamo one koji raspiruju etničke tenzije i žive od korupcije unutar sistema. S druge strane imamo one kojima je dosta statusa quo i toga da nacionalni ponos ide na uštrb mogućnosti i dobrobiti pojedinaca. Moramo dugoročno uvidjeti koje su promjene neophodne za Bosnu i Hercegovinu da bi bila prosperitetna, stabilna i integrisana u Europu. A da bi se naša zemlja integrisala u Evropsku uniju, neophodno je zajednički raditi na jednoj od najvažnijih i najbolnijih reformi, reformi pravosudnog sistema. Predsjednik za suda BiH ističe da su domaći političari ti koji zagovaraju urušavanje pravosuđa, te da nisu u stanju provesti reforme na način da budu zadovoljeni standardi koje od nas traži Evropska unija. Još uvijek živimo u neizvjesnosti oko referenduma za sud Bosne i Hercegovine i tužilaštvo, a najavljen nam je novi referendum. Referendum o Ustavnom sudu. Pristup Evropskoj uniji nije da se zanemare ustavna pitanja. Ona se moraju riješiti prije nego BiH dobije status kandidata za članstvo u Evropsku uniju, poručuje šef delegacije Evropske unije u našoj zemlji. Ističe da će sporazum o pridruživanju i stabilizaciji u narednim sedmicama početi djelovati, ali da mora biti pokrenut novi proces o pitanju koordinacije. Implementacija sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju nije samo međunarodni sporazum između Evropske unije i Bosne i Hercegovine, već je to način da se BiH približi standardima i da se time naprijedi konkurentnost klime i investicije. Na konferenciji između ostalog razgovarano i ulasku BiH u NATO. Optimistični su da bi u 2016. godini mogli biti omogućeni koraci ka aktiviranju mapa ukoliko naša zemlja ispuni osnovni uvjet, uknjižavanje vojne imovine. Akcenat je na Republici Srpskoj. Evropski put Bosne i Hercegovine nema alternativu. O zaključcima sjednice Vijeća za implementaciju mira, provođenju neophodnih reformi, spremnosti BiH političara na kompromis, najavama iz Republike Srpske o raspisivanju referenduma, daljem angažmanu i podršci Amerike našoj zemlji u dnevniku D govori Brian Hoyt Yee, zamjenik pomoćnika američkog državnog sekretara. Emisija je na programu odmah nakon dnevnika. U Beogradu je otvorena ministarska konferencija Organizacije za evropsku sigurnost i saradnju na kojoj učestvuje više od 40 ministara vanjskih poslova zemalja članica OSCE-a. Otvoren je dvodnevni sastanak od kojeg su očekivanja velika. Krize više nego rijetko kad, ali reklo bi se ni manje volje za rješavanjem. Terorizam, izbjeglice, kriza u Ukrajini, sve to obilježilo je predsjedavanje Srbije OSCE-om. Predsjedavanje Republike Srbije
OEBS-u ima za cilj postizanje konsenzusa o suštinskim pitanjima koja su važna za unapređenje kooperativne bezbednosti u našem regionu. Uprkos komplikovanim okolnostima, uvereni smo da ćemo uz političku volju uspeti da vodimo otvoren, iskren i konstruktivan dijalog o svim pitanjima od zajedničkog interesa. Dame i gospodo, nadam se da će razgovori koje ćete voditi ovde u Beogradu o relevantnim pitanjima sa dnevnog reda OEBS, od kojih sam spomenuo samo ona koja mi se čine najvažnijim, rezultirati usvajanjem odluka koje će nam dati odgovor kako da zajednički odgovorimo na sve izazove i pretnje, kako da osnažimo bezbednost i saradnju na prostoru OEBS-a. Srbija je nastojala da tokom godine bude predsedavajući koji vodi računa u interesima svih država učesnica. Naravno, na vama je da procenite koliko smo u tome uspeli. Premijer Srbije je posebno apostrofirao migrantsku krizu kao problem koji je pokazao sve slabosti organizacija država i sistema, a osvrnuo se i na stanje u regiji, izraživši bojazan od mogućeg urušavanja stabilnosti na Balkanu. Izbjeglička kriza, ali i problemi u odnosima Turske i Rusije mogli bi direktno uticati na stanje na Balkanu, pa se pomoć traži od Evropske unije. You know, my nationality makes it quite natural for me to see. Znajući moju nacionalnost, sasvim je prirodno da kažem da je interes Zapadnog Balkana interes svih Evropljana. Ono što je dobro za Srbiju, regiju, također je dobro i za ostatak Evrope. Vidimo svaki dan kako radimo u teškim uslovima na izbjegličkoj i migracijnoj krizi i razumemo da smo u tome zajedno, bez obzira bili članice Europske unije ili ne. To vidimo svaki dan u borbi protiv terorizma i radikalizacije, gde opet nema granice i u tome smo zajedno. Konferencija se zatvara sutra nakon usvajanja zajedničkog dokumenta o navedenim problemima. Nastavljaju se tenzije između Rusije i Turske nakon obaranja ruskog vojnog aviona. Ruski predsjednik Vladimir Putin najavio je dodatne sankcije Turskoj, pa je Kremlj danas suspendovao projekat gasovoda Turski tok. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan uzvratio je objelodanivši da je najveći kupac ISIL-ove nafte sirijski biznismen sa ruskim pasošem George Hašvari. U Beogradu su se sastali šefovi diplomatija Rusije i Turske Sergej Lavrov i Mevlut Čavušolu. Rusija je već zabranila uvoz određenih prehrambenih proizvoda iz Turske i optužila turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoğana i njegovu porodicu da izvlače korist od ilegalne trgovine naftom kojom se bavi ISIL u Siriji i Iraku. Ne namjeravamo zveckati oružjem, ali neko žestoko griješi ako misli da će se poslije ovog užasnog ratnog zločina moći izvući samo sa mjerama koje se odnose na njegov paradajz ili ograničenja u građevinarstvu, rekao je Putin. Mi znamo ko u Turskoj puni svoje džepove i pruža priliku teroristima da prodaju naftu ukradenu u Siriji. Ti banditi regrutuju teroriste uz pomoć tog novca, kupuju oružje i organiziraju napade. Bili smo spremni sarađivati s Turskom na osjetljivim pitanjima za njih i ići tamo gdje nijedan njihov saveznik nije bio. Samo Allah zna zašto su radili to što jesu. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan tvrdi da je najveći kupac nafte od ISIL-a sirijski biznismen George Hašravi, koji posjeduje i rusko državljanstvo. Najveći prodavač je George Hašravi, koji ima pasoše iz Sirije i Rusije. On kupuje naftu od Daisha, pa je preprodaje Asadovom režimu i određenim međunarodnim krugovima koji su u tom poslu. U tim naftnim poslovima je poznati ruski šahovski majstor Kirsan Ilyumzinov i to ćemo objavljivati. Posebno je nemoralno uključivati moju porodicu u to. U Beogradu su se na marginama konferencije OSCE-a prvi put od 24. novembra, kada je oboren ruski avion, sastali šefovi diplomatije Rusije i Turske Sergej Lavrov i Mevlut Čavušolu. Sastanak je trajao oko 40 minuta, potvrdio je neimenovani turski zvaničnik, ne navodeći druge detalje. O odnosima Rusije i Turske se govorilo i u prostorijama ruske ambasade u Beogradu, gdje su se sastali ministar vanjskih poslova Rusije Sergej Lavrov i šef američke diplomatije John Kerry. Britanski premijer David Cameron izjavio je da bi misija te zemlje protiv terorističke organizacije ISIL u Siriji mogla potrajati i da zahtjeva upornost. Britanski avioni počeli su rano jutros bombardovanje položaja ISIL-a u Siriji, samo nekoliko sati nakon što je britanski parlament odobrio početak akcije, što su pozdravili i Sjedinjene Države i Rusija. Velika Britanija već učestvuje u akciji protiv ISIL-a u Iraku.
Teško naoružani muškarac i žena obučeni kao komandosi otvorili su jučer vatru na proslavi u Centru za socijalnu zaštitu za ostalih u razvoju u San Bernardinu u Kaliforniji. Ubili su 14, ranili 17 ljudi. Napadači, identifikovani kao Sayed Rizvan Faruk i njegova supruga ili vjerenica Tashfin Malik, ubijeni su u okršaju sa policijom, a američki zvaničnici pokušavaju utvrditi motiv napada koji bi mogao biti nasilje na radnom mjestu ili terorizam. Jedan od napadača je radio u Centru za javno zdravlje u San Bernardinu. O potrebama i pravima osoba sa invaliditetom najviše se govori na važne datume. 3. decembar obilježava se kao Međunarodni dan osoba sa invaliditetom i tada su najglasnije poruke onih koji su nevidljivi i na marginama društva. Osobe sa invaliditetom ponovo su poručile da ne odustaju od svojih prava iako nemaju adekvatnu pomoć vlasti. Samra Hodžić od mišićne distrofije boluje već 19 godina. Posljednjih 9 vezana je za kolica. Kaže, ne smeta joj sažaljenje drugih osoba koliko joj teško pada što institucije vlasti koje mogu pomoći ne žele. Mi imamo i bolove, imamo i... Mi zato nemamo, ne daju nam neka rješenja koje bi mogla otići, na primjer, na više to banjska liječenja. Adekvatno nisu za nas, tako da svakodnevno susrećujete se sa puno najviše nepravde. Osobe sa invaliditetom u našoj zemlji već niz godina upozoravaju da uprkos tome što su njihova prava zakonski regulisana, u praksi su stvari drugačije. Ipak ne odustaju. Da nam se omogući inkluzija u obrazovanju i zapošljavanju, da imamo dostupnu zdravstvenu zaštitu na adekvatan način, da imamo mnogo bolja i kvalitetnija ortopedska pomagala od onog što danas imamo, da se ne srozava sve ono što je nekad bilo bolje za nevjerovati, ali je to tako. U našoj zemlji živi oko 10% osoba sa invaliditetom. Za vlasti ovaj podatak ne znači mnogo, pa tako ni postojeći zakoni nisu garancija da će biti primjenjivani. Primjer toga je procjena zdravstvenog stanja osoba sa invaliditetom. Rad instituta, odnosno komisija, se plaća, što je suprotno i zakonima i odlukama ustavnih sudova, Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. A da bi se sve odluke poštovale, potrebno je da vlasti poduzmu konkretne korake koji bi olakšali život kako Samri, tako i drugim osobama. U Dnevniku toliko. Hvala na pažnji i doviđenja.